Simboličnim odigravanjem prvog poteza vršioca dužnosti direktora turističke organizacije Paraćin počeo je zimski šahovski festival. Ovaj turnir je iz dnevnog centra kluba izmešten u sportsko-rekreativni centar Prestiž usled pandemije koronavirusa, poštovanja svih epidemioloških mera, ali i velikog interesovanja učesnika. Ove godine festival traje dosta dugo, čak 21 dan i prvi deo, prva trećina se održava na bazenu Prestiž gde imamo ovaj otvoreno amatersko prvenstvo Paraćina i dva zatvorena turnira za osvajanje velemajstorske norme i za osvajanje intermajstorske norme, a onda se festival u manjem obimu, jako manjem obimu, seli u hotel Orbis gde imamo manje zatvorene turnire, prvo od 5. do 11. februara, a zatim i od 12. do 18. februara. Kao i prethodnih godina za stolovima, osim domaćih predstavnika kojih je oko 50%, mogu se vidjeti šahisti sa svih strana sveta, iz Amerike, Rusije, Indije, Turske, ali i oni iz okolnih zemalja. Prvi put igram, a došao sam prvenstveno, pošto mi sin igra, on je mladi šahista, pa sam i onda ja, kad sam ga doveo, jer sam ja nekada igrao, hteo da se oprobam da odigram ja turnir. Pa očekivanju da ću valjda nekog i ja da pobedem. Ovo mi je drugi put da sam u Paraćinu. Ovde sam došla zato što ima u poslednje vreme malo turnira zbog korone. Očekujem da minimalno imam 5 ili 6 poena iz 9 i da osvojim nekih stotinak rating poena. Ja sam Robert Hansen, iz Amerike, iz malog grada u blizini Portlanda. U Evropi sam poslednjih 5 godina i ovo mi je prvi turnir u Paraćinu. Nadam se pobedama i zabavi. Dopada mi se Paraćin, lep grad, pun je malih radnji, a i ljudi su veoma prijateljski nastrojeni. Jedini predstavnik OŠK Paraćin na zatvorenom turniru je Dejan Branković. Na njemu šahisti žele do titule internacionalnog majstora, a Brankoviću je ovo idealan trening pred napornu godinu koja ga očekuje. Ja već imam tu titulu, tako da sam praktično pozvan igrač i nemam neke ambicije u smislu da jurim titule, jer već imam to zvanje koje ostali hoće da osvoje. Moj je cilj da odigram što kvalitetne partije, da pružim maksimum u ovom trenutku. Igra se 10 igrača, svako sa svakim, znači 9 kola ukupno. Imamo i dane sa duplim kolima, dosta naporan turnir, igra se ukupno 7 dana, 9 partija, pa vidjet ćemo. Na otvorenim i takozvanim zatvorenim turnirima učestvuje preko 150 takmičara iz 15-ak svetskih zemalja. Prvi nosilac na amaterskom otvorenom turniru je naš Paraćinac Dragan Dinić. Na zatvorenim turnirima nastupaju velemajstori poput Suata Atalika, bivšeg člana OŠK Paraćin i Dragana Kostića iz Crne Gore. Zanimljivo je jako i da će od 5. do 11. februara na jednom od tih zatvorenih turnira nastupiti i Jan Lundin, ambasador Švedske u Republici Srbiji, koji inače FIDE majstor i profesionalni šahista, do sada nije igrao u Paraćinu, ovo će biti prvi put i jako nam je drago što ćemo jedno tako visoko gosta imati i na jednom našem šahovskom turniru. Zimski šahovski festival protiče u znaku poštovanja epidemioloških mera. Na ulazu se svim takmičarima meri telesna temperatura, stolovi su na propisanoj distanci, nakon svake partije vrši se dezinfekcija opreme, obavezna je i dezinfekcija ruku, kao i nošenje zaštitnih maski.